Pogledajte Omera radijallahu anhu. Onaj u čijem hilafetu su muslimani se proširili na istok i na zapad. Proširili se na sjever i na jug. Osvojili su Bizantiju i Perziju, pokorili su Bizantiju i Perziju. Znači, osvojili su Jemen, osvojili su Šam, osvojili su Irak, osvojili su Horasan. Znači, raširila se islamska. Nije niko od Allahovi neprijatelja bio da nije čuo za Omera. Tog slavnog halifu. On, radijallahu anhu, imao je običaj da spava u džami. Pa kada je jedan od velikana perzijskih došao kao zarobljenik, bio doveden kao zarobljenik u Medinu, pa je tražio gdje je taj Omer da ga upozna. Kaže, eno ga tamo sjedi, eno ga tamo spava u džami. Ono je taj Omer, jeste ono je taj Omer. Ono Omer, jeste ono je Omer. Znači nije mogao da vjeruje da on kao halifa i da taj Omer koji kada se spomene, svi se preplaše, koji je unosio strah u srca din dušmana, da je on spavao u džami. Da je spavao u džami na podu. Nije spavao na uzdignutim krevetima i na prostiračima od svile, nego je spavao na podu, na zemlji. Kada su muslimani osvojili Šam i oslobodili Bejtul Maqdis, džamiju Al-Aqsa, zatražili su od Omera radijallahu anhu da dođe i da posjeti Mesdžid Al-Aqsa i da ga svečano otvori, da proglasi pobjedu. Pa je Omer radijallahu anhu uputio se iz Medine zajedno sa svojim slugom na devi ka Šamu, ka Kudsu, Bejtul Maqdisu, ka Mesdžidu Al-Aqsa. Mesdžidu Al-Aqsa. Pa je pred njega izišao poznat Asad Ebu Ubejde ibn al-Jarrah, jedan od deseterce kojima je obećan džennet, da ga dočeka prije nego što dođe u Kuds, da izađe pred njega, da ga obavijesti o najnovijim dešavanjima. I kada je ugledao Ebu Ubejde, Omera radijallahu anhu, da ide samo sa jednim slugom i da idu na devi, bio iznenađen. Kaže, o vođo pravovjerni, kaže, sada tebi u doček dolaze velikani, vojskovođe, uglednici iz Šama, a ti takav se pojavljuješ pred njima, takav ideš pred njih. Pa Omer radijallahu anhu sišao sa deve i stavio svojeg slugu na devu, i skinuo papuče i stavio papuče na rame, kaže, ovako idem pred njih. I onda je bos hodao po barama, kaže, ovako idemo, o Ebu Ubejde, zaista smo mi narod, kaže, čudi me tvoja reakcija, o Ebu Ubejde, zaista smo mi narod, zaista smo mi bili najponiženiji narod, pa nas je Allah subhanahu wa ta'ala uzvisio sa čime? Sa islamom. Nije nas uzvisio sa dobrom i lijepom odjećom, sa lijepim porijeklom, sa bogatstvom, sa zlatom. Nismo mi to zaslužili sa tim stvarima. Kaže, zaista smo mi bili najponiženiji narod, pa nas je Allah uzvisio sa islamom. I kada god budemo tražili ponos u nečem drugom mimo islama, ponizit će nas Allah. Ponizit će nas Allah. Ovako ide pred te velikane i pred te uglednike iz Šama. Moj sluga će da jaše na devi, a ja ću da vodim devu za uzde.